في أعمالنا من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم اجزه عنا خير ما جزيت نبينا من أمته ورسولنا من دعوته ورسالته. وصل اللهم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. Uzvišeni Allah te barake o tala je u svojoj plemenitoj knjizi poslanik sallallahu alejhi ve selleme u sunnetu pojasnili su nam brojne puteve i načine kako da čovjek ustaje na pravom putu i objasnili nam sve sporedne faktore koji pomažu čovjeku da ustaje na istini. Jer nakon riječi la ilaha illallah i nakon ulaska u islam čovjek mora ustrajati u tome. To je ono što su dobro znali mušrici, pa su znali da su trebali ostaviti svoje bogove i svoje kipove kojima su se klanjali i da se trebaju pokoriti Allahu tebareke ve teala i slijediti čistu, prirodnu vjeru i da obožavaju samo jednog gospodara uzvišenog Allaha tebareke ve teala. Pa zbog toga nisu htjeli da ostave ono na čemu su bili. Jedan od načina ili jedan od puteva ili metoda kojim čovjek pomaže sebi u istrajnosti na pravom putu jeste, draga moja braća i cijenjene sestre, sabor. Jeste strpljenje o kome se puno govori i o kome se puno govorilo i o kome će se puno govoriti i mora se o njemu govoriti jer je sabor dio imana. U nekim predajama da je pola imana. A u vjerodostojnoj predaji kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je iman sabr wa samaha. Da je iman strpljenje i opraštanje. I zaista ko pogleda u ove stvari, vidjet će mjesto sabura u islamu i vidjet će značaj sabura u mu'minovom životu. Jer ne može čovjek ustrajati na pravom putu bez sabura. Ni u jednom segmentu svoga života koji se tiče vjere, a sad se život čovjeka tiče vjere i ništa nije razvojeno znači od vjere. Islamski učenjaci kada govore o saburu dijele ga u tri vrste. Dijele sabur u tri vrste. Prva vrsta je sabur na nedaćama i musibetima koji zadesi čovjek. To je prva vrsta sabura. I ovaj dunjaluk je dunjaluk ispita. Poligon ispita na kome muslimani prolaze kroz iskušenja. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Kaže naš uzvišeni gospodar te bareke ve teala, i mi ćemo vas iskušavati sa strahom i sa glađu i sa uzimanjem vaših metaka i života i vaših plodova koje imate, a ti obraduj strpljive. A ti obraduj strpljive. Znači čovjek će biti iskušavan. Biće iskušavan i ovo su iskušenja čovjeka i musibeti koji ga zadešavaju. Pa kaže Allah te barake o teala, one ne buven nekom više im nešto od toga, nećemo sa svim. Nego jedan dio iskušenja ćete osjetiti. Minel džu' gladi, minel haufi vol džu' od straha i gladi, o naksim minel amual i uzimanje vaših imetaka, vol enfusi i vaših života, vol samarad i vaših plodova, o beširi sabirin, a ti obraduj pravom nagradom one koji budu bili strpljivi. Pa je to prva etapa ili prvi vid ili prvi stepen iskušenja, a to je iskušenje čovjeka da ga zadešavaju razne nedaće, razne nevolje i razna iskušenja i ovi dunjalučki musibeti. I nijedan čovjek neće proći bez tih musibeta. A blagost je onome što se strpi. Ovi dunjalučki musibeti su
draga moja braće i sestre, srce vezani usko za iman u Allaha tebareke ve taala, što se tiče kada i kadara. Da čovjek zna da ono što mu se desi da je od Allaha tebareke ve taala i da se strpi na tome. Čovjek može žaliti i čovjek može biti tužan, kao što je bio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme. A on je bio od onih koji su najbolje poznavali Allahove granice. Ne samo to, da će najbolje poznavao Allahove granice. Od svih vjerovjesnika i svih poslanika. Najveće je znanje imao i najveću je objavu i nešto puni objavu dobio. Pa se najviše strpio. Kada je umro njegov sin Ibrahim, alejhiselam, stojao je nad mezarom i plakao. Pa je kazao, u istinu oči liju suze i srce žali i mi smo zbog rastanka s tobom, o Ibrahime, žalosni. Ali neću, kaže, kazati nego ono čime je zadovoljen moj gospodar. Neće, znači, širka činiti, kufra i nevjesta. Pričao mi je jedan brat, naš student iz Medine, kada je prije par mjeseci imao smrtni slučaj, pa mi umrlo mi je dijete, kaže, pa sam došao na Bekiju da to dijete stavim u kabur. Kaže, sam sam ga nosio. Kaže, kad sam ga trebao spustiti čovjeku koji je bio u kaburu, kaže, kad sam ga pružio, kada je on pružio svoje ruke da primi dijete, kaže, ja sam dijete povuka. Ne kontroli stala. Kaže, ne dam dijete. Ne mogu, kaže, ne mogu razumjeti sva da se ja moram nastati s tim djetom. Kaže, pa sam drugi put isto tako uradio. Kaže, pa kad je pruži ruke, kaže, ja sam povuka. Jednostavno, kaže, ne mogu. Kaže, kad sam treći put, kaže, dao i kad je, kaže, uzao dijete, kaže, učinio mi se da me neko presjekao sabljom i da je, kaže, mene pola otišao doma. Kaže, dok se moje grudi nisu rastu tog muke. To je dunjalučki posibet koga zadesi čovjeka. I kroz koji Allah te bare kada iskušava ljude. I neće niko proći mimo tih musibeta da ga ne zadese. Nešto tih musibeta ga mora zadesiti. Ako je zadesilo poslanika sallallahu alejhi ve selleme u smrću njegove žene Hatidže, koja je bila najbolja žena ili jedna od najboljih žena koje su boravile na ovom svijetu. Njena smrt, žena koja ga je pomogla kada su ga drugi ostavili, kada ga je tješila kada su ga drugi napadali, koja je uz njega stala dok su drugi od njega bježali i dok su se drugi od njega izolirali. Majka svih vjernika, za koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao jednoga dana, o Hatidža, došao mi je melek Džibril iznad sedam nebesa i kaže, prenositi selam od svoga gospodara. Allah te barake od tala iznad sedam nebesa i iznad svoga arša selam i jednu ženu. Koja nije stavila hijab nikada na svoju glavu. Jer nije bio to vrijeme propisan. I koja možda nikada ni namaz nije obavljala na način kako ga mi obavljamo. Jer nije bio propisan na takav način. Sviša tome. Ali je vjerovala ono što je bilo propisano od objeve poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I pomogla ga i stala uz njega. Zato kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, toliko je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominjao Hatidžu, kaže, da sam se razljubomorila. I kada bi god nešto zaklao, poslao bi prijateljicama Hatidže, jedan dio te žrtve. Kaže, pa sam jedne prilike kazala, o Allahov poslaniče, zar ti Allah nije tu staricu zamijenio ljepšom i boljom, mlađom. Pa se, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem razljutio, rekao, kaže, ne, tako mi je Allah, nikada mi nije zamijenio boljom. Kaže, pa mi više nikada nije na ovom palu da spomenem Hatidžu na takav način. Žena jedna obična. Allah te bare zbala šalje koga plemenitog mene kada je selamica za sedam mjeseca. To je sigurno blagodat. Blagodat je prvo njoj, a blagodat je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme da ima takvu ženu koju Allah hvali za teba, jer Allah neće poslati svoj selam osim samo najboljim robovima. No međutim bio iskušan, ona mu je umrla. Pa mu je umro i njegov amidža Ebu Talib, koji ga je branio i koji mu je bio štićenik, iako nije povjerovao u njega, sallallahu alejhi ve selleme. Pa mu je pobjero njegov amidža Hamza, pa mu je umro njegov sin Ibrahim, pa su umrle dvije njegove čerke, Rukaja i Umu Kultum, koje su bile oba dvije čerke, žene Osmana ibn Affana, radijallahu ta'ala anhu ajma'in. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da imam treću kćer, udao bih je prvo za Osmana. Kako ne bi za čovjeka za koga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, od Osmana se mene štite. Jednog dana poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio u svojoj kući i otkrio je steglo svoje noge.
Pa je ušao Ebu Bekr pa ga nije pokrio. Pa je ušao Omer pa ga nije pobio. Pa kada je ušao Osman pokrio ga. Pa su kazali, zbog čega Allah ono reći? Zbog čega je tako postupio? Kaže, kako da se ne stidim čovjeka koga se stide me reći? Na međutim, bio Allah u poslanik sa Allah ono iskušan. Iskušan je bio u smislu svoja shava i tako dalje. Znači, oni koji su bili najbolji, oni su bili iskušani. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون هم كوي كدا إزادتي كاكو مصيبة لكاكو ندشا قاجوا ميس مع الله بي ميس الله برشام Ovo je potpuno priznavanje Allahovu tebarek do tala kada. Mi smo Allahovi, šta god da se desi, musibet, zadnje zadnje i zadnje, mi smo Allahovi, Allah se vraćamo, kao da kaže Allah te barek, to tada ima pravo da radi svoj dovoja šta hoće, i on može činiti kako hoće, i šta hoće, i kada hoće, i nikoga nema pravo pitati zašto uzvišen gospodar. Jer on najbolje poznaje šta će da čini, šta treba da čini, šta hoće da čini. Ulaike alaihim salavatum min rabbihim wa rahmet, wa ulaike hum muhtedun. A oni koji budu tako postupali, njima tri stvari pripadaju. Ulaike alaihim salavatum min rabbihim, takvima pripadaju salavati njihovog gospodara tebare šeitana. A kuće neća blagodat. Wa rahmet i milost. Wa ulaike hum muhtedun, i to su oni koji su upućeni. I to su oni koji su na uput. A kada čovjek biva na uputi, svaki hajr mu je dan. A kada čovjek nema upute, nema nikakvog hajra. Samo ono živo, sad uzavljuš kad ono. Ovo su dakle iskušenja, musive i nedeće koje zadešavaju ljude. I koji su zadešavali generacije prije nas. I od njih niko nije bio sačuvan, niko nije bio pošteđen. Jer kažu da je najbolje zlato ono koje se prekali na vatri, koje se očisti. A jedan primjer kaže aqua azmin ma kutir tum džubir. Najjača kost je ona koja se slomi pa zaraste. Slomi se pa zaraste. Nikad više neće pući po istom mjestu. To mjesto gdje je zaraslo biva kud i kamo jače nego drugi dio kosti. Pa nikad više neće pući. Pa tako Allah te barek i tala jača vjernika kroz iskušenja. Inače taj ljude, najslabiji srca su oni koji nemaju nikakve iskušenja. Nikad niko kako iskušenje nije prošao i nikakav musibet u svome životu nije osjetio, niti ga je kakva nedaća ili nevolja zadesila, naći će se takve ljude da su slabiji srca, da ne mogu izdržati. Ne mogu se trpiti ni na čemu, jer njemu je sve u životu išlo kako on htio. Pa se onda ne može trpiti. I kada ga zadesi musibet, onda vidite ga, možda da na kraju sam se život uzme. Zbog nekog djelanskog musibeta ili koji ga je zadesio. Tako da ova vrsta musibeta, draga moja braćo, vezana je za sve ljude. Vezana je za sve ljude i niko neće biti začuvati iskušenja. Kada biste pogledali u poslanike, Allahove te barake od dana, vidjeli biste da su svi doživljavali iskušenja u svojoj porodici i znači u svojim najbližim. To je znači prvi vid iskušenja, koga smo spomenuli, koga je Allah tebali sada spomenuli ovim ajetima koje smo citirali. Drugi vid iskušenja jeste vid iskušenja, odnosno sabra na pokornosti Allahu tebali sada. I to je onaj vid gdje mnogi ljudi padaju. Na prvom ovome iskušenju ili prvom sabru gdje treba da vidi sabra na musibetima, ljudi strpe se ponekad. Htio ili ne htio. No međutim, kada dođe ovaj drugi vid sabra, tu padne. Pa se ne može strpiti na sklonosti Allahu te barake. Inna al-ladina qalu rabbuna Allah, thumma istaqamu. Oni koji kažu naš gospodar je Allah, potom istaju na pravom putu. Uđu u islam i potom se potpuno pokore svome gospodaru, a zdrže. Znači, sabur na pokornost. Jer je ulazak u vjeru i obredi koje čovjek mora činiti, koji ga je zadužio, uzvišenja Allah tebarek tala, su popraćeni i moraju biti popraćeni sabrom. Ne može čovjek ništa obaviti, a da nema sabra. Ne može uspjeti čovjek na sabah da se abdesti i da dođe u džamiju do kraja sabah ako nema sabora. Ako se ne srti na sabah. Ne može doći da posti, ne može klanjati pet pakata namaza, naročito ako ima koje porekalo ne prijeliti gdje ga ljudi gledaju, naročito ako su ljudi
oni koji mogu nanijeti nekakvo dunjavučko zlo, slično tome, tako je hađ, tako je zekat, tako su drugi ibadeti. Ako nema čovjek sabora na tome, neće se pašće, znači reći da to promijeniti. Pa je taj, znači, sabor na ibadetima jako bitno. I pogledajte ovaj ibadet koga mi činimo ovdje. Pogledajte hađ i pogledajte njegove obrede. Koliko samo čovjek treba da ima sabora? Od samog polaska i od priprema za hađ do povratka svoje kuće. Svakom momentu ne smije jedne minute, ne smije da osvoji taj sabor. Inače, odmah ću se na prituku. Pa je ta, znači, taj sabor na faatu je velika stvar. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada je ustao da opominje ljude, nije sjeo do kraja svog života. I do kraja svog života je bio sa sabrom i nemao sabora. Kako ponesla vas te barakta. I kada je došao u bitku, nakon bitki kod Hendeka, kada je odložio svoje oružje, došao mu Melek Džibril i kaže Muhammede, zar ti odložio oružje, a Melek spori da ne spakuje. Idi Muhammede i nastavi. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavio. Sa pokornosti Allahu te barakta. Pa je znači taj sabur u istrajnosti i u pokornosti jako bitan. Jer tu ovisi snaga čovjek koji je vjeri. I ovisi stepen njegovog imana. Pa kada njegov sabor opadne, opadne njegov, znači njegova volja, njegov žar, njegova želja i njegov elan za ibadetom i onda opada čovjek koji ima. I tako biva da iman pada i da iman raste. Pa čovjek znači što se više strpi na tome, sigurno da ima da će biti naša veća imana, da će otići na uzgod Allaha tabarak sallam. A najveći uzgod je u tome naš poslanik Muhammed sallallahu alihi wa alihi wa sallam, koji je strpio se toliko da bi klanjao po noći dok njegova stopala ne zrate. Pa bi pustala njegova stopala, pa bi ga pitala Aisha radijallahu ta'ala na zbog čega Allah poslaniče kaže Eta na ekunu abden šakura. Da ne budem zahvalan rob svome gospodaru tabarak sallam. Na blagodatima koji imaju. Da. Jer ko smo mi, draga moja braća i cijenje srce, da nas Allah tebare kala učiti da budemo muslimani? Zar nas nije mogao učiniti kao milijarde drugih ljudi da budemo nevjernici i da mu širk činimo i da budemo gorivo džehennemsko i da završimo vas? Mogao je to Allah tebare kala učiti. I ne bi nam bio nepravedan. No međutim, odabro je nas da nas uputi na pravi put. A nakon toga, nakon upute na pravi put, on je taj koji nam je dao snage i mogućnost da istajemo na pravom putu. Jedan od dokaza to jeste dolazak na ova mjesta. Jer neće doći nikada na ova mjesta čovjek koji nema sabura i koji nema istrajnosti, koji nema istikameta. Pa je Allah tebarek je tala nama ukazao svoju milost. I učinio nas od onih da budemo od one skupine koja je vidio od kjade. Možete li zamisliti da je svaki mu'min kod Allaha tebarek tala vidio od kjade? I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže hadisu da se Kaaba ruši kamen po kamen, da je neko odvaja sa zidine i da se ruši do temelja, to je kod Allaha manje nego da se dirne u čast muslima. To je blagodat Allaha od Allaha sada koji daje kod nas. E zbog čega onda čovjek da nakon toga da se, nakon svega toga da se pojira sa svojim ukutom ili da ne održi znači onaj tempo koji mora održavati čovjek da bi se da bi njegov iman zadovoljio ono što će bude suđeno. Znači, to je ta druga vrsta sabura na taatu, na pokornosti uzvišenom Allahu te barak. I treća vrsta sabura jeste da čovjek se zahvali Allahu dželešanu na blagodatima. I ovo je isto jedna od vrsta koju mnogi ljudi nisu ispunili. Ima blagodati, Allah te barak te barak te barak te nema dunjavučke blagodati da je nije vidio, dolazeći od njegovog tijela i mjesta koje mu je dao, no međutim vidite ljude da se ne zahvali sve na gospodaru. I vidite ljude da i meta kvari ga. Uzvišen je Allah tebara koje dala hoće od svojih robova da mu budu zahvali. Kaže Azzeuzel, Ja ejuhel ladzine amanu, kulu min tajibati ma razaknakum, washkuru lillah, in kuntum iyahu ta'budun. O vjernici, jedite od onih plodova kojim smo vas mi opskrbili i budite zahvalni svome gospodaru ako njega iskreno obožavate. To su Allahovi nijameti blagodati. Znači, sabr ala ni'am. Strpljenje na nijametima. Kako to strpljenje na nijametima? To je da se zahvališ Allahu tebarka u svakom nijametu. Koga ti da. I zato
prenose neki učenik od šeha Ibn Baza, kažu da bi svaki put kada bi stavio svaki zalogaj u usta da bi kazao bismillah, a kada ga puta da bi kazao alhamdulillah. Svaki zalogaj. Jer to Allahova te barak je tava blagodat, to je dao svoj rob. Bismillah, kada puta alhamdulillah. Pa Allah te barak kada ne traži iz robova da budu mu zahvalni. Jedite od onih lijepih bodova kojim smo vas mi opskrbili i budite zahvalni svome gospodaru in kuntum jahu ta'budun ako njega obožavate. Ako ga obožavate, zahvalite mu se. Što znači, ako ga ne obožavate, onda mu nećete biti ni zahvalni. I zato kažu i tako slučajati da je zahvalivanje na nijemetima, da se čovjek zahvali, to je taj sabor. Taj šukur da se zahvali Allah te barake. A onaj ko se ne zahvali, da je to svakako prostanje Allahovi te barake od djala blagodat. Jer da će moja čovjek ništa ne čini svojom stavu. Sve je to da Allah te barake. I njegove ruke, i njegov vidi, i njegov spuh, i njegov tijelo. Sve je to Allahova volja koja vam ga stvori. Mogu je čovjeka stvoriti u drugom obliku, ne u tom obliku. Wallahi sam vidio braća čovjeka koji kome je mjesto ruke na ramenu iza sa noga. Možete zamisliti taj prizor. Mjesto ruke iza sa noga. Mogu je Allah te obare tjela svakog od nas tako stvoriti. Izopačiti njegov izgled. Ali ga je stvorio ti ašteni takvim u najlepšem obliku iza svak može biti. Da se svi mudraci skupe i džinski i ljudski da pokušaju čovjekov nos ili oko staviti na neko drugo mjesto, promašena. Ne bi to mogli tako učiniti. To je Allah Tebarek dao učinio najidealniji način stvorio čovjeka. Pa je znači ovaj treća vrsta kabrana, Allah i Tebarek dao je blagodat kabrana. Ja se sjećam nama su neki naši šejhovi govorili, kada čovjek, kada mu šejtan priđe s te strane, da nema blagodati, da mu Allah nije ničim obdario, kaže neka iziđe, kaže u jednu bolnicu, ima jedna bolnica, žena kaže, stane tamo neka gleda. Ili kaže neka ode tamo u odjel gdje su opekotine, pa kaže gledaj ljude. Ispečeni ljudi. I neka kaže, pogleda njom izgled, pa će vidjeti, kaže, kakve je blagodat se obdari. A to je jedan kada je pitao jednog učenjaka, jedan čovjek pozorio jednog učenjaka, kaže, ja nemam ništa od blagodati. Nikakvog hajra nemam ja. Pa mu kaže, dobro, kaže, prodaj mi svoje oči za 100.000. Kaže, neći, za 100.000 da prodam oči. Kaže, prodaj mi onda, kaže, svoje uši za 100.000. Kaže, ne uši, prodaj mi jezik, ni jezik, prodaj mi ruku, ni ruku. Kaže, subhanallah, čudan je, kaže, čovjek poput sebe. Žališ se da nemaš ništa i da te Allah te bare sada nije ničim obskrbio, a ti posjeduješ stotine hiljada. Zbog čega ne bi prodao svoje oči ako nemaš ništa za stotine hiljada? Ne bi, a znači te oči ne bi više stotine hiljada i tako da. Ono što je Allah te bare sada obdario čovjeka, tijelo mi je tijelo. I zato ste sad slučajno govorili, kažu na kada zadesi, ovo se tiče možda one prve skupine i prvog dijela sabora, to je na musibetima, kaže, kada me zavis tada mi musibeti, to je su Omar radi Allah, kaže, da si mi neki musibeti, ja sam Allahu zahvalim, kaže, 4 puta. Prvo kaže što nije veći nego što je, a mogao je biti veći. Uvijek, šta god da se desi, može biti veći od toga. Drugi put kada je zato što taj musibet nije u vjeru. Jer dunjalog se može nadoknaditi. I Allah te neće pitati za dunjalog koji se tada si u vjeru, u oprostite dunjalog. Umrlo djete, Allah te neće pitati za to, samo ćete reglaziti. Zar nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, žena koja ima 3 kćerke pa je umru, već je faraona kapu. Ne može, do nje vata žena stani kapu. Kažu, a dvije Allaho poslaniš, kaže i dvije. Kaže, sami da smo kaže kazali, a jedna Allaho poslaniš, rekao pa Allaho poslaniš, gdje si jedna. I nije daleko da će Allaho poslaniš, sigurno rekao. Musibet koji zavete čovjeka, kaže, prvo se kaže, zahvalim Allahu te barek ve taala, što nije dio, već ima što je. Drugo, što nije uvjeri. Jer, kad te zaveti, musibet dunjalu, umrlo ti dijete, nastradao ti, uništen ti imetak, uzeti svoji plodovi, Allah te nagradio za to. Ali kad te zadesi musibet u vjeri, Allah te kazni. Jer ti musibet u vjeri sam sobom prouzrokuješ. Neće Allah tebi, Allah ne voli da ljudi kupuju nebesko, ne voli da ljudi kupuju s pravom puta, nego Allah voli da oni istruju. I Allah voli da ljudi uvedu u vjernost. Zato je pogrešno mišljenje nekih islamskih zalutalih frakcija koje kažu dunjaluk je daru kupuju. Kuća kupa je na vjerstvo. To nije tačno. Dunjaluk je kod ehlu sunata od žemata, oni definišu dunjaluk da je to darul iman, od takva, od para, da je to kuća pokornosti i bogobojaznosti i imana, vjerovanja. A to što su ljudi iskrivili dunjaluk i što su mnoge dunjalučke blagodati okrenuli u haram i ono što Allah te bavite na zabranije, to je znači
njihova greška i to je njihov grijeh koga su činili. Pa je znači najveće iskušenje čovjeka u vjeru. Jer bolje je čovjeku da predstavi mlad sa vjerom nego star bez vjera, jer će biti gorije u džahnemu. Jer će biti proživljen po zadnjim djelima koje je činio. Zamislite se, u Emiratima se desio slučaj da je bio jedan muzičar, čovjek star 60 godina, 70 koliko je bio, on je opsihrio ljudski sluh arapskog svijeta svojim sviranjem violine i tako dalje. I jedanput je izišao pred kamen i satelit ga prenosi, on sjedi na tom svira i tom stakle na tu prevali. I zato kao što mi prođe na sudnji dan sa violinom. Svira će na sudnji dan, on iza njega šetan ta povorka koja će ga pratiti. I tako će doći pred ovom gospodaru. Ili čovjek koji je izišao iz ovih zemalja, iz častih mjesta, u zemlje Kupura, i kada smo dobili memoralicu pred njega, kada je vidio njenu ljepotu, učinio je sežu. I ostao je tako na sežu nakon. Nije se izdivao. Kad dođe na sudnji dan, bit će tako proživljen. Na sežbi, tako će doći po svojom gospodaru da bavim. Po zadnjim djelima koči. Propast u djelicu. Propast vrši da se čovjek rodi u zemlji gdje je tevhid i gdje je iman, i gdje su muslimani, i gdje je Kaaba, i gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, i da tako skruče. Prava to. A s druge strane, Allah te mora kao uputi nekoga koja je na krajnjem istom stanju zapad, da ga uputi u din u vjeru. Velika blagost. Znači, kaže, zahvalim se, što to iskušenje nije bilo vjeru. I treće, zahvalim se, što mi Allah te mora kao dao snage na srcu. Jer može čovjek nakon toga da sam sebe ubije. Kao što ona žena govorila, kada se ubili, braći na uhudu, kaže da nije onih koji oko mene plaću i koji su sličnoj situaciji kao ja, ubila bi sam sebe. Ne bi se tako. I četvrto kaže što mi dadne snage da kažem inna lillah o inna ilaihi rađiun. Mi smo Allaho i Allaho se vraća. Pa se četiri puta prvi pođe. I čovjek može primijestiti kako god mu sibe da ga snađe da u tome ima nekakva olakšica. Bar djelomišta postoji, bar djelomišta olakšica na što je u sebi sibe koji ga vraća. Kada govorimo o saboru, ovo su osnovne vrste, znači sabora koje su podijeli sam slučajac i tu vrstani šeho sami Vuhaj i drugi. U njih se, one se graneju, imaju razne svoje grane. Pa i u ovaj sabor, oni stavljaju sabor miješanja sa ljudima, sabor dave. U koji bi taj sabor, znači taj sabor, u koju bi u skupinu mogao ući? U skupinu pokornost se Allah treba. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, čovjek koji se miješa sa ljudima i trpi njihove ezijete i njihove uvrede je bolji od čovjeka koji se izdvoji i ne trpi ništa. Danas će izdvojiti, pobjeći. Međutim, nagradu pravo dobija neka se miješa sa ljudima i poziva ih, pojašnjava im, zabranjuje im ono što je Allah Žešanu dozvolio da zabranio i trpi ono jer čime ga oni dočekuju. Odnosno trpi znači je dijete na koje ne izlazite njene strane. Pa tako znači svaki od ovih sabora ima svoje podgrane, ali ovo su ti osnovne vrste sabora. Na kraju bih htio spomenuti samo jednu stvar koja je jako bitna kada se tiče sabora. A to je da sabor mora biti ili jedan od plodova ili alameta sabora jeste pritom. A to je blagost i nježnost. To je plod sabora. Jer ne može čovjek kazati ja imam sabora, a nema blagost i nema nježnost. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao u vjerodostojnom hadisu koga je zabilježio imam Buharija, inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah voli, kaže, blagost i Allah voli nježnost u svim stvarima. Po čemu god da se radilo, Allah te bare sada ne voli grubost. Ovo se naravno, ovo se odnosi u stvarima koje su propisane šerijetom i vjerom. Međutim, Allah Žešanu ponekad voli grubost. I Allah Žešanu ponekad voli žestinu. Tamo gdje treba da pokaže žestina. Ali općenito pravilo šerijeta je da Allah Tebare Tala voli nježnost. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže ni u jednoj stvari neće biti prisutna nježnost i blagost, a da neće ukrasti tu stvar. A da ta nježnost i ta blagost neće ukrasti tu stvar. A neće se ta nježnost i ta blagost izvući i odvojiti ni od jedne stvari, a da je neće oskrnaviti. Biće krnjava ta stvar bez nježnosti, bez blagosti.
Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najniži čovjek. I prema ljudima, i prema životinjama, i prema svemu drugom. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ne poslali smo te u Muhammede, nego kao milost stečenima. Kao milost tim stečenima. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u predaji koji bilježi Muslim, kome Allah te bare tada uskrati nježnost, uskratio mu je svako dobro. Nježnost i blagost kome uskrati, uskratio mu je svako dobro. Pa je ta nježnost vezana najviše kod pozivanja na dobra i odrećenja zla. Da čovjek ne bude grud. Nego da na lijep način ukaže na grešku koja se učinje. Kada se na lijep način ukaže na grešku, onda je to put da se ta greška popravi. A kada se na oštar i žestok način ukaže na tu grešku, onda je to put da se čovjek koji zove šta? A nemo? I kontra efekat, pa da čovjek onda ustaje u svoje grešku. I pogledajte poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta je za njega rekao Allah azza wa jalla. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب من فض من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر. اذا تتي يا محمد تتي في الله ومنوش يا هو قصه صلى الله عليه وسلم بيو بلاد prema njima a da si bio krut i grub i tvrdog srca oni bi se razbježali oko tebe i ti njima oprosti i oprosta im traži i ti se sa njima dogovara. Pa Allah te bar kala rekao, dobro. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio okružen kim? Sa ashabima. Tako mi Allaha, pored koga drugog Boga nema. Niko od nas ne voli svoje dijete vlastito, niti voli svoga oca i svoju majku, ni 1% kako su ashabi volili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neka tebi ne pomišlja da voli svoje dijete ni majku približno kako je neko volio o njih poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je nemoguće. A opet Allahov poslanik kaže šta? Da si bio grub, oni bi se razbježali. Pa šta mislite šta je onda o ljudima? Pored ove ljubavi ovakve velike, oni bi se razbježali. Šta mislite šta je sa ljudima koji vas i onako ne vole? Koji vas i onako ne mogu smisliti? Koji vam i onako ne žele dobro? Kakav sa njima treba biti? Treba biti nježan i blag na kvadrat ili na treću ili na neku tamo treću. Ne vredi drugačije. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla curi Tamara i uzela ga za ruku i on je hodao za njom do periferije Medine da mu pokaže šta mu ima pokazano. Curi Tamara, dijete malo. Ko od nas ima vremena za vlastito dijete? Njemu dođe tuđe dijete i voda ga za ruku da bi mu nešto pokazala tamo na periferiji. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao bi, je li za njom. Nikada nikome nije rekao ne. Nikada u hadisu nije zabilježeno da je rekao nekome ne može. Ni, već je došlo u hadisu, kaže se da nikada nikome nije odbio njegovu potrebu koju je, sallallahu alejhi ve sellem. Najblaži čovjek prema svim ljudima. Onaj ashab koji je kihnuo namazu kada su ga drugi pogledali očima, kaže, udarali su me svojim očima. Tako ga pogleda, kao strijelom ga zagađa. Kaže, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio namaz, rekao, kaže, ko je pričao namazu? Kaže, ja Allah oprosneću. Kaže, se vallahi, ma šete meni, o ma dale meni, o inne ma kale, inne hađi i sala, la jasluhu fiha šir min kelamin nas, inne ma hije takdirun, o tahmidun, o zi. Rekao je, kaže, ko je kihno, kaže ja. Pa je rekao, kaže, ovo je, kaže, namaz. Nije, kaže, dozvoljeno, kaže, u njemu, da neko pobodi nešto. Već je, kaže, to tekbir i tahmidi, zikr. Kaže, tako mi Allaha nikada nisam vidio, kaže, boljeg učitelja i blažeg i nježnijeg učitelja od njega, sallallahu alejhi ve sellem. Prišao mi jedne prilike jedan musliman, da je jedan njegov prijatelj ušao u džamiju, prvi put u životu ušao u džamiju. I počeo klanjati, pa je spustio svoje ruke na patac. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to zabranio. Spustite, znači, podlaktice na patac kada se čini sežda. Jer se tino ponaša, a dželekom Allah, patac. Pa mu je prišao jedan od muslimana koji je poznavao vjerovatno sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem bolje nego on, pa mu rekao, kaže, hoće da ukaže na njegovu grešku. Pa kaže, tako kaže, klanja pas. Pa je ustao ovaj momak, kaže, prosti, kaže, kakav pas, kaže, ja sam prvi put u džamiji, prvi put klanjam. Kaže, tako pas će klanjati, tako se neće klanjati.
kaže u redu, ako tako pati sanja, ajte tebi tvoja džamija i tvoji namaz, sve od ja tamo sam bio. I otišu džamiju. To je jedna taktičnost u čemu? U blagost i nježnost. Čovjek se može odvojiti na samo i imali smo prilike starim ljudima govoriti, djedama koji imaju po 70 godina klanjaju, koji imaju staža u namazu, više nego mi u životu. A kad mi nije pokažeš, kaže, onda nećete nikad više u namazu. Lijepo to prijati. A međutim, ako se kaže grubo, onda to neće rezultirati, znači, oni će biti trebalo da rezultira. Pa je ta nježnost i blagost veliki, znači, ovaj adut i veliki, ima znači veliki efekat u samoj davi, što je praktično pojasnio u paritetu malo, ali i malo ti osnovno. Ovo što sam spomenuo na sabru, bilo je samo ukratko, budući da se mi nalazimo još uvijek na hađu i budući da nas čekaju još neki hađski obredi i put odlazak u Medinu, sve je to znači ono gdje čovjek treba da se strpi i treba da se sabura, a uzvišen je Allah treba da se će nagraditi one koji se strpe zbog njega i u njegovo ime. Pa molim ga za ođel da nas učini od onih koji su strpljivi, da popravi naše stanje, da primi naše ibadete, da primi naše dove i naše namaze i naš hađ, da to nađemo na vagi naših dobrih dijela na sudnjem danu, da nas spasi svih onih koji nam žele zlo, da popravi naše dijela i da nam najboljim